بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, šehidima i svim onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali prije nego što uđemo u večerašnji hadis, ja bih vas zaista još jednom zamolio. Hvala Allahu, dosta evo naše braće stoji ovdje na vratima, možda neko od sestara ne može da nađe mjesto. Još se maksimalno naprijed pomaknite, molim vas. Koliko god možete, pričite jedni drugima, napravite mjesta koliko možete. Kada su srca čista, Allah bereket daje. I zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem jednu od muđiza imao. Naravno, to je njegova muđiza bila. Ali da bi nas Allah kroz to naučio. Čemu? Hrana za dvojicu, kaže, može biti za trojicu. Hrana za trojicu može biti za četvorcu. I tako dalje. Pa ako mislite nema više mjesta, ako je srce čisto, Allah će dati bereketa pa da stanemo svi uz Božju pomoć. I to je ono što smo govorili stalno. Može insan da bude rame uz rame, nogu uz nogu, ali ako nije srce uz srce, onda nema ni velike vrijednosti. Ta formalna blizina, o tome ćemo ako Boga večeras govoriti u hadisu. Molim gospodara da nas ako Boga pomogne na putu islama i da nas gospodar svih svjetova počasti da budemo od onih koji su na najljepši način spomenuti u ajetu gdje Allah kaže: Ja, ejuhellezine amenu, iza kile lekum tefesahu fil međalisi, fefsahu jefsahillahu lekum. Koliko smo puta ovaj ajet ovdje citirali smo. Samo da smo ovo naučili u životu, sa halki hadisa. O vi koji vjerujete, kad se kaže napravite mjesta, napravite mjesta, napravite mjesta, Allah će vama mjesto da napravi. Samo da si ovaj ajet naučio, nemoguće je da ja bratu pomognim, a da mi Allah ne pomogne kad mu bude pomoć trebala. Nemoguće je da ja sestri lijepu riječ kažem, a da gospodar ne učini da me neko kaže lijepu riječ kad mi ta riječ bude potrebna bila. Nemoguće je da ja nekome udjelim, a da mi gospodar ne otvori kad se najmanje nada. Napraviš mjesta vratu svome, Allah će ti otvoriti. Kad najmanje očekuješ, vjerujte, kad insan auto parkira, kad auto parkiraš, razmišljaj gdje da stanem koliko mogu udesno ili ulijevo, da još jedno auto može da stane. Ti si primijenio ovaj ajet iz Kur'ana. I zbog tog tvog nastojanja da ti otvaraš puteve drugim ljudima, Allah će tebi otvarati puteve kad ti bude najviše bilo potrebno. Sa tim nijetom dođeš ovdje, sa tim nijetom se pomjeriš, sa tim nijetom izađeš odavde i sa tim nijetom praviš drugim ljudima oko sebe mjesta. Jer želiš da kod Allaha imaš najljepše mjesto. Molim Allah da nas na tom putu ako Bog da pomogne. Evo, drago mi je da je naš ensar ovdje sa nama, počastio nas ovako lijepo ovim kuranskim ajetima. I znate da uvijek nekako gledam da se osvrnem na neko od ovih poruka koje čujemo u ovom ajetu, kao u ovoj suri koju nam je proučio, mnogo je poruka, ali evo, samo jedna za razmišljanje, da uzvišeni gospodar kaže: Ja, ejuhel insanu, ma garrake bi rabbike l-kerim. Jedan od najemotivnijih ajeta, kako Allah doziva robove svoje. Nije rekao o vjerniče, nego Allah ovdje kaže o čovječe. Svakom se obraća ako čita ovaj ajet. Musliman, nemusliman, muško, žensko. Stariji i mlađi, o čovječe, zašto te obmanjuje to što vidiš da je tvoj gospodar prema tebi milostiv? Sjećam se kad sam jednom upoznao insana i kaže on, onako u razgovor neko kaže, ja ne idem to u džamiju, ja to ne praktikujem tamo, ali kaže sad ovako kucno u drvo, kaže, ali hvala Bog kad je sebi dobro u životu ide. Pa insanu, dragi, nisi ni svjestan. Nisi ni svjestan to što namaza nemaš, to što nisi sa Allahom u konekciji. Dovoljno ti je nesreće dok se živi. Ne treba ti veća nesreća. Da nisi u konekciji sa Allahom. Nego ljudi misle, vidi, dobro mi ide, znaš. Uspio posao, uspio biznis, imam prijatelj, imam kuću, stan, auto. Dunjalučki mu kreni. Obmane ih to što Allah milosti prema njima. I zato smo naučili od naših velikana, koga Allah zavoli, stavi ga na iskušenje. Čak smo kazali,
kad vidiš da ti prođe 40 dana, nemaš neki musibet, neko iskušenje, preispitaj se, jer znaj da si daleko od Allaha Đelešanu. Koga Allah zavoli, stavi ga na kušu, jer ga ta kuša stalno drži u vezi sa Allahom. Jer da nema toga, čovjek bi se uzoholio. Uzdigne se. Što će meni niko? Ne uzubila do te mjere da šta će meni Bog. A onda te Allah iskušenjem spusti na mjesto koje ti pripada. Ti si rob od zemlje stvoren, čovječe. Ti si od zemlje stvoren. I u zemlju ćeš se vratiti. I zato je važno, draga braćo i poštovane sestre, da ovako pokušamo razmišljati o ajetima. Ja, ejuhel insanu, ma garrake bi rabbike el karim. Nemoj da te, čovječe, odvraća od Allaha to što je on dobar prema tebi. Nego se postidi Allaha. Vidi koliko je dobar gospodar prema tebi. Postidi se gospodara. I neka te taj stid prema njemu motiviše i navede da budeš ako Bog da bliže njemu. Imate danas otprilike u odnosu prema Božjoj milosti dvije vrste ljudi, mladića, djevojaka. Imate mladiće, djevojke koji vide mladi su, lijepi su, zdravi su, imaju možda financijske mogućnosti, krenu u život. I to ih navede da kažu Bog je milosti, idem da radim šta hoću. A ima neko ko sve to ima i onda nakon toga kaže Allah toliko si milosti prema meni. Da je mene stid tebe da jedan trenutak svoje mladosti tebi u nepokornosti provedi. E to su srca onih koje Allah voli. Ja molim gospodara da nas počesti ako boda da budemo od onih koje on uzvišeni voli. Amin. Da proučimo Fatihu ili dovu imamu Buhariću hadijsku zbirku. Čitam ridan lila ta'ala al-Fatiha. Dalje se nalazimo naravno u knjizi koja govori o ezanu. Bab iza kane bejnel imami wa bejnel qawmi ha'itun au sutra. Poglavlje o tome kada se između imama, onoga koji predvodi namaz, naroda kojem predvodi namaz, nađe neki zid ili neka sutra, neki zastor. Dakle, naše pitanje, da li je moguće, recimo, da imam predvodi namaz, ali da džemat iza njega nije onako homogen, koherentna, da se nisu svi na jednom mjestu, nego neko je iza nekoga zida, neko je na drugoj strani, možda ako ima rijeka, obala ili bilo što drugo. A imamo danas tu situaciju, ili tako, imate danas puno džamija, džemata, gdje ljudi klanjaju, ne vide imama uopšte. Popnu se gore na drugi sprat, odu dolje u podrum, odu u neku drugu zgradu, prostoriju. Da li je to ispravno na takav način? Da li je to ispravno pristup namazu? Pa ovdje se prije svega navodi ova jedna predaja koju ima Buharija, navodi onako, ne kao hadis, nego kao predaju bez lanca prenoslaca i kaže وقال الحسن, na kojeg rekao je Hasan. Kad se kaže u zbirci imama Buhari el Hasan, misli se na kojeg Hasana? Hasan el Basri radijallahu anhu. Jednog od velikana iz generacije tabina. 70 ashaba je u svome životu upoznao. 70 ashaba, Hasan el Basri. Svano, jedan od velikana našeg ummeta. Interesantno kako ga je uzvišeni gospodar uzdigao do te mjeri. Dao mu Allah bereket da je majka po mlijeku njegova bila Ummu Selema. Jedna od sahabiki, žena koja je vidjela Muhameda sallallahu alaihi ve sellem. I od njega, vi znate, puno smo toga naučili. Allah mu dao mudrost, jezgrovit govor, dao mu gospodar da bude uzor i primjer ljudima oko sebe koji su prenijeli to njegovo znanje. Ja sam razmišljao, puno toga smo o njemu kazali, možda ću nešto ponoviti, ali evo, uvijek da učimo tih velikana. Da učimo takvih insana velikana. Evo, dva primjera koja su mi naumpala dok sam razmišljao ovoj predaj. Da vidite šta znači i šta čovjeka u životu određuje. Kad je Hasan al-Basri jedne prilike bio na hađu. I sada, neki su sa njim bili muslimani, naravno, i sada ima hadis poslanika, sallallahu alaihi sallam, u kojem kaže zemzem voda je za ono za što se nanijeti. I ako čovjek, recimo, pije zemzem vodu sa nijetom neki, ubijeđen u Allah, Allahu, gospodaru, svi svjetova, počasti me, daj mi zdravlje. Allahu daj da se hajli oženim, da se hajli udam. Allahu podari dug život i bereket mojim roditeljima. Gospodaru, pomozi mome ahbabu. Allahu daj uspjeha mome sinu, mojeg će. Neku dovu insan uči. Lijepu dovu. Ako je sa ubjeđenjem, sa nijetom, dok pije zemzem vodu po hadisu poslanika, sallallahu alaihi sallam, ta dova je kobuda kabuli hajr. I lično sam prije par godina bio na umri. Sjećam se sve dova što sam proučio tada, znajući za ovaj hadis poslanika alejhi salatu vesselam, gospodar mi je ili dao kako sam tražio, ili učinio da izađe onako kako je on htio, al naharin kako je dobro za svoga roba.
i Hasan el Basri sad bio s drugim muslimanima, sad neki uče dove. Uglavnom, znate, većina nas, nije to zabranjeno, to da se razumijemo, ali većina ljudi traži nešto od dunjalka, prije svega. Od dunjalka traži. I sad on čuje ljude oko sebe kako uče dovu. Sve to halal, alhamdulillah, lijepo. Za djecu dovu, za roditelje, za dunjaluk, za posao, za imetak, za zdravlje. Sve dozvoljeno. I učite te dove. Rabbena atina fi dunja. Daj nam Allah na dunjalku. A zna se gdje treba da bude akcenat. Kaže Hasan el Basri kada je vidio šta ljudi uglavnom traži. Uzima onu čašu zemzema i kada je krenuo da pije, kaže: gospodar moj, nemoj me učiniti žednim na dan kada mnogi budu žedni bili. Od onoga za čim stremiš u životu, ovisi čita tvoj životni put. Ako tvoj životni cilj jeste nešto što je nisko, što je prolazno, što je mizerno, znaj da će svi tvoji postupci biti takvi. Ako je tvoj životni cilj nešto što je veliko, nešto što je vrijedno, nešto što je posebno i uzvišeno, tvoji postupci ne mogu da budu drugačiji. Jer će biti dokaz za tebe ili protiv tebe. I zato, znajte, od našeg cilja, naše dove na kraju krajeva, ovise svi naši postupci. Onaj ko je spreman na veliki cilj, spreman je na velika djela. Onaj ko ima mali cilj, nemojte od takvih ljudi velika djela da očekujete. Nemojte da očekujete velika djela. A zašto nas većina ljudi iznenadi, razočara, iznevjeri? Pa zato što većina ljudi ima male ciljeve u životu. Ima malu ambiciju. Nisu učili ovo od Hasan al-Basrija. I druga stvar, kad su jedne prilike Hasan al-Basri u Subhanallah kazali: nama, kaže, dolaze neke ljudi, govori, zašto da pozivate druge? Ovo posebno govori mladićima, djevojkama. Možda neko od vas redovno ne klanja namaz. Možda neko od vas ima neki haram koji u životu, da Allah dragi sačuva toga. Možda neko ovdje ne radi neko dobro koje Allah naredio. Nema ga među nama da je čist od grijeha. I onda dođe ti šetan i kaže: ma nemoj ti sada drugima da govoriš nešto. Šta ti imaš druge da pozivaš? Šta ti imaš lijepe stvari da objavljuješ na društvenim mrežama? Šta ti imaš na neki način na fino ljudima ukazuješ? Kažu Hasan al-Basri upravo ovo. Neki kažu da ne treba da pozivamo drugi dok mi ne budemo kako treba. A kaže Hasan al-Basri, subhanallah, kaže: znajte da su to šetanove riječi, šetanova zamka. On hoće da se te riječi ugraviraju, da se uokvire u srcima Allahovih robova. Pa da nikoga nakon toga više na dobro ne pozivaju i da nikoga od zla ne odvraćaju. Jer kako god insana da uzmiš, nije bezgriješan. Nakon Rasulullaha sallallahu alaihi sallam, i ovi koji vaze, koji pričaju, koji pozivaju, svi mahane imaju. Svi nedostatke imaju. Ali li to znak da treba da prestanemo pozivati na dobro? I zato naučimo od Hasana al-Basrija, kada dođe ti ta primisao, vesvesa, nemoj da ti nešto drugima govoriš, pa i ti si grešna, i ti si grešnik. E baš sada krijeni. I inače, da znate, kad god vam dođe neka loša misa u vašu glavu, da odustaneš, zašto si odužio sa seđdom, zašto učiš Kur'an, zašto pokušavaš da radiš dobro, da udjeliš sadaku, znaj da je uvijek to znak da ti šetan ubacuje vesvesu jer želi da ti to djelo pokvari. A kada šetan kvari djela? Kad su djela iskrena radi Allaha. On nema potrebu da kvari djelo koje je neiskreno, jer ono je samo posebno ništavno, je li tako? Ali kad je djelo iskreno, kad kod Allaha ima težinu, prokliti šetan hoće da ga pokvari. I zato kad dođe ti ta misao, vesvesa, nek samo nastavi. Samo ustra, jeste, produži se seždu. Podijeli sadaku. Kaži lijepu riječ. Kaži: gospodar, učini mi od onih koji su iskreni robovi tvoji. Jer prokletom šetanu je cilj da tvoja i moja dobra djela pokvari. Wa qala al-Hasan: la ba'sa an tusalliya wa baynaka wa baynahu nahrun. Hasan al-Basri je kazao, subhanallah, imam Buharija bilježi: nema nikakve smetnje da klanjaš ti namaz kao imam, a između tebe i onoga koga predvodiš bude neka rijeka. Znam si, čovjek je na jednoj strani obale, oni koji klanjaju na drugoj strani, nema, kaže, prepreke. Vakale Ebu Midžlez je temu bil imam. Ebu Midžlez, također jedan od velikana iz prvih generacija, kaže: vjernik će klanjati za imamom. Wa in kane bejnehuma tariqun eu džidarun idha semija tekbir al imami. Pa čak ako bi između njega imama bio neki put ili neki zid, samo pod uslovom ako čuje početni tekbir, ako može da čuje svoga imama. I zato iz ovoga hadisa mi jasno vidimo da nije sporno ako ljudi se nalaze u džami, u džematu. Danas, hvala Allah, imamo lahko mogućnost preko ozvučenja, preko mikrofona, da bez puno napora čujemo svoje imame, da čujemo muezine, da čujemo, da obavimo namaz u rahatluku.
Prije nekada se to radilo prenošenjem i zate, kad nekada nema ozvučenja, da kaže prenosi. Pa kako je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem 100.000 ashaba na prosom hađu? Kako su se čuli? Neka onaj ko čuje prenese onome ko je odsutan, ko nije. Možda kaže onaj bolje razumije nego... Jer ti ne znaš koliko je kome, nije dobar i iskren. I zato iz ovoga uvoda u sami hadis hoću da imamo na umu jednu stvar, a to je prepreke u životu između nas i drugih ljudi mogu da budu fizičke, ali ako je ispravna konekcija koja nas spaja, nema nikakve smetnje da mi jedni druge vidimo i čujemo. Dakle, prepreke mogu da budu fizičke, jel tako? Zid ima, smeta, fizički ga ti vidiš tu. Na neki način nije mi u mome vidokrugu taj imam, nije moj džematlja, ne vidim ga. Ali ako mi se čujemo, ako su naša srca na istoj frekvenciji, to nikakva nije smetnja. I zato znajte, draga braćo i poštovane sestre, zidovi postoje, mogu da između nas u životu našim da zidovi neki postoje. Ali važno je da Allah Đelešanuhu ostane u našim srcima, ti zidovi kao da ne postoje. Prevazit će se to, vjerujte, imam jednu ahbaba, malo lično govorim. Ne živi na drugom kontinentu čovjek, u Americi živi. Ali vjerujte, volim ga više nego možda hiljade ljudi koje svakodnevno sreće. Jer to je insan čijeg se imana stidi i koji mene popravlja. Nema puno od škole, ne zna puno, ali ima srce koje je spoznalo Allaha Đelešanu. Insan koji dođe i kaže, ako sam bolestan, ako mi je teško, ako ne znam kako, radije ću, kaže, ako treba preselit gospodaru, nego da propustim sabah u džematu. I to što su hiljade kilometara, nema to nikakve veze, jer su srca na istoj frekvenciji. Tražite ljude u svome okruženju koji vas bolji čine. Tražite ljude koji su bolji od vas. Kada sa dunjalčarima pričam, u smislu posla, naravno, ne osuđujući to, raznim branšama. Jedan ekonomista mi govori. Kaže, znaš koji je, kaže, put da budeš dobar u ekonomiji, da budeš dobar u biznisu? Znaš koji je, kaže, put? Kaže, da se družiš, da se okružiš sa ljudima koji su bolji biznismeni od tebe. Vrlo jednostavna stvar. Da budeš inženjer, budi sa boljim inženjerima od sebe. Jer ne možeš ti naučiti od onoga ko manje od tebe zna. Da budeš dobar vjernik, traži one koji su bolji od tebe. Žudi za tim, pa će te gospodara ko voda počastiti. I zato postoje možda fizički zidovi. Ali važno da ti zidova nema u srcima. Da čuješ ima, aha, čuo sam i mama, ja sam sa njim na namazu. Dakle, nema prepreke te. A šta je danas problem nas, kao ummeta, generalno, braću i sestre? Što mi nekako smo spremni, znate, da rušimo zidove onako fizički, ali ne rušimo nekako u ovoj duhovnoj sferi. Kao primjer, da razumijete. Omer radijallahu anhu, drugi pravedni halifa, izlazi jedne noći da malo vidi kako je stanje njegovih sugrađana. I vidi i čuje razgovor majke i kćerke koje prodaju nešto na pijaci. I kaže sada majka kćerki svoju, kaže, slušaj kćeri, mi prodajemo mlijeko. De, kaže, malo ubaci vode, nek bude više sadržaja, da više prodamo, da više zaradimo. Ubaci malo. Onda kaže nakon toga kćerka, kaže, majko, kaže, to je halifa zabranio, ne možemo to raditi. Onda nakon toga kaže majka kćeri, ne vidi nas halifa, nema njega sad ovdje. Kaže, majko, ako nas ne vidi halifa, a halifa sluša to, Allah dao tako. I prenosi se to u knjigama historije Islama. Kaže, ako nas ne vidi halifa, vidi nas gospodar halife Omera. I nakon toga majka više nikakvog odgovora nije imala da dadne. Zašto, braćuju se? Zbog čega je to tako? Zato što kad se riječi istine kažu sa ubjeđenjem u Allaha da je to tako i sa nijetom da živiš te riječi, sve prepreke, barijere koje se nađu ispred te riječi padaju nakon toga. Ali treba imati takvo srce. I Omer radijallahu anhu nakon toga upoznaje tu djevojku i svoga sina. Ženi sa takvim insanom, sa tom djevojkom. Kad se riječ istine kažu, kad živiš istinu, vjerujte, prepreke, zidovi padaju. I Allah nas kroz ovaj primjer uči, ako ste vi u vezi sa svojim imamom, ako ga čujete, ako ste vi u vezi sa Allahom Đelešanom, u konekciji sa gospodarom, to što ćete imati prepreke u životu, što će biti fizički nekih problema, što će biti fizičkih barijera, to vas neće odvratiti, to vas neće onemogućiti u onome što želite da postignete. I zato hoću da razmišljam ovome na pravi način. Gledajte, mi danas muslimani, puno smo spremni, znate, da galamimo, glasno govorimo, ali naše riječi nemaju snagu, jel da? Što kaže jedan savremeni sociolog muslimanski, kaže, o ummete,
Zamisli kakvo je tvoje stanje. Kad najviše što možeš da uradiš, kada se ubijaju djeca u Palestini, u Jemenu, u Siriji, jeste da promijeniš profilu na svome profilu. Profilnu sliku, to je sve što možeš da uradiš. I mi smo glasni. Ali su glasni jezici, ali nisu glasna srca po pitanju ubjeđenja u Allaha. Srce mora biti glasno. Ne vidiš imama, ali smo mi džemat, mi smo zajedno, čujem imama. Mi smo jedno. A mi danas, znate, hoćemo da nek smo tu, nek smo jedno uz drugo, da se prilijepimo jedno uz druge. Allah zna šta je u našim dušama i našim srcima. I zato i ovaj hadis, odnosno ovaj propis nam ukazuje na to. Ako čujete imama, ako do vas dopire glas vašeg imama, danas je to, hvala Allahu, riješeno. Možete klanjati namaz, nije bitno koja je prostorija. 729. hadis glasi ovako. Hadethena Muhammed ibn Selam, kala ahberana abde, an Jahja ibn Sa'id el-Ansari, an Amra, an Aisha, kalet. Pričao nam je Muhammed, njega obavijestio abde, prenoseći od Jahja ibn Sa'ida el-Ansarija. A on prenio od Amri, a ova od Aisha radijallahu anha, da je rekla. Svi znamo, Aisha radijallahu anha, majka vjernika, subhanallah. Znate da ona vrlo mlada, poslanik alejhi salatu vesselam je nju vrlo mladu oženio i ona je poživala preko 60 godina imala nakon što je poslanik sallallahu, odnosno imala je kada je preselila na hiret. Allahova mudrost je bila ta da je ona ostala, da kažem, udovica nakon Resulullaha sallallahu alejhi salam, veoma mlada i da se više nakon toga nikada nije udavala. A zašto? Koji je razlog? Ima kuranska zabrana, naravno, da se hanume poslanika alejhi salama udaju nakon njegovog preseljenja. Ali ima druga logičnija još jedna stvar, a to je u ezvađuhu ummehatuhum, a njegove supruge su vaše majke. A neće insan jedan doženi svoju majku. Kako je Allah, kako je čas dao porodicu poslanika, sallallahu alaihi sallam. Ovdje moram spomenuti, sad naumpadam, kad se Aisha radijallahu anha spomeni. Subhanallah, neki dan sam razmišljao, čitao sam nešto o tome i onda razmišljam koliko je to bitno, da pogotovo evo muškarce podsjećam, zato što Zajedno smo u toj misiji, da budemo mi ti koji unose dobro u naše kuće i porodice. Aisha radijallahu anha pita Allahu poslanika sallallahu alaihi sallam, Allahu poslaniće, da li me voliš? A onda poslanik sallallahu alaihi sallam kaže, volim te. A onda Aisha radijallahu anha, žena ko žena, a koliko me voliš? I kažu inače, žena može nešto da slaže, da izmisli, da ne bude istina. Ali jedina stvar koju kad kaže sigurno misli, to je kad kaže volim te. Kad ženska osoba nekom kaže da ga voli, znaj da nije slagala. Možda će nešto drugo da spetlja, da slaže, da ne kaže kako je. Ali kad nekom kaže da ga voli, znaj da voli tu osobu. A zamislite, mi muškarci možda na to ne reagujemo na pravi način. Mi nemamo osjećaj za to. Nemamo naviku da tako, da razumijemo tu prirodu ženi. I onda kada recimo žena osjeti, na primjer, a muškarci često vidim to po sjelima, da na neki način igraju se sa emocijama ženi. Pa kažu, ne znam, dovešću drugu, ima hiljade drugih ovako ili onako, znate, kao šalu neku. Kažu učenjaci, ovo vam govorim iz tog razloga, da vodimo računa. Kaže, ona se tad osjeća isto, kaže, kao koji ti imaš u svoju, kao posuda, koji imaš u svojoj kuhinji i koji si sam uzeo onako i razbio ga. Ako se razbije, dovešću, uzet ću drugi. I zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao, rifkan bil kavarir, polako sa posudama. Polako, subhan. Isto kao posuda, kao da je staklo. Polako. A gledajte, Resul, govori muškarcima posebno. Jer često vidim da imamo jedan od problema, taj u našem društvu. Jer žena kad zavoli, ona je spremna na sve. Ali da bi zavoljala, i dok ne zavoli, mora muškara da srce te žene osvoji. Ako bude fino ponašanje prema nju, ona je spremna na sve za njega. Allaha, dragog radi, naravno. A Resulullah nikada ne oporučuje nešto što nije vrijedno. A čim je to važno, vrijedno? Ovim poslanik alejhi salatu vesselam ukazuje na veličinu žene, na veličinu i na vrijednost uloge žene i majke, kad je kazao polako sa tim staklenim posudama. Njihova su srca krhka, nježna. I razumite to. I ovo posebno mladićima govorim. Razumite tu prirodu žene. Razumite, učite od Resulullaha, sallallahu alaihi sallam. A nakon toga, Aisha radijallahu anha pita koliko me voliš, zbog toga govori. A onda kaže poslanik, sallallahu alaihi sallam, moja ljubav prema tebi je poput ovoga čvora. Imao neko uže, neki kanap u svojim rukama i svezao čvor. I kaže, više nikad nakon toga Aisha radijallahu anha nije pitala koliko me voliš, nego pitala Allahu poslaniče, u kakvom je stanju čvor. Pogledajte tog odnosa, kako je to odnos ljubavi, naravno, poštovanja.
na najljepši način. Aisha radijallahu anha je rekla: "Kane Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yusalli min al-layli fi hujratihi wa jidarul hujrati qasirun." Jedne noći klanjao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem noćni namaz, salatu lejl, u svojoj sobi. A kaže, zid te sobe bio je nizak. Nizak je bio. Vi znate, njegova soba je bila tako uz njegovu džamiju. Subhanallah, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allahu najdraže stvorenje. Na, nije zabranjeno da insan ima. Ima, naravno, uvijek sam, kad drugi hadisa koji govori o tome da čovjek treba da ima i da bude situiran, da bude neovisan, da bude jednostavno insan koji može drugima da pomogne, da mu ne treba ni od kog pomoći. Znate, kad je jedan velika lijep sobu kao i namirisao, izašao među ljude, kažu, kako to ti, kaže šejh, tako, kaže, ja hoću svojim halom, svojim stanjem, da pokažem da mi niko od vas osim gospodara ne treba. Dakle, nije, vjernik treba da bude neovisan, dostojanstven. Ali gledaj, ne razmišljajte o ovome. Pogotovo oni koji dođu na vlast, na funkciju, na poziciju neku, oni koji ljudima upravljaju nešto. Njegov zid, njegove sobe je bio nizak. Mogu je on da ima šta god hoće. Mogu je da mu dolina Mekke bude od zlata. Da ima zlata poput brda Juhuda. Ali on izabrao ovakav način života. Zašto? Da bi bio primjer i uzor i onima koji su siromašni i onima koji su bogati. I onima koji imaju i onima koji nemaju. Zid njegove sobe bio tako nizak da nije mogao da se ogradi od svoje džamije. Fara'a an-nasu shakhsan nabi sallallahu alejhi ve sellem. Pa su ljudi vidjeli, pošto je nizak zid, vidjeli su, hajde kažem, sjenu, odnosno siluetu, vidjeli su tijelo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I ljudi su ustali. Faqame unasun yusalluna bi salatihi. I ljudi su ustali kad su vidjeli Rasulullah. To su sjedili u džamiji, družili se. Džamija centar bila. I vidjeli Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ustaje noć. Samo su vidjeli iza zida, preko zida, njegov lik. Vidjeli su njegovu, da kažem, sjenu. Stas, kako god da opišemo. I ustali su odmah da klanjaju za njim taj namaz. فَأَصْبَحُوا فَتَحَدَّثُوا بِذَالِكَ Pa su ujutro osvanili i počeli su o tome da govori, da pričaju, da komentaršu to. فَقَامَ اللَّيْلَةَ ثَانِيَةَ فَقَامَ مَعَهُ نَاسٌ يُصَلُونَ بِصَلَاتِهِ صَنَعُوا ذَالِكَ لَيْلَتَيْنِ وَثَلَاثَةً Pa su i drugu noć isto tako radili. Vidi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ustani, dakle, no, dobrovoljni namaz, noć. A neki su ljudi bili tu, vidi Resulullah, usto da klanja i oni za njim samo. Priključe se njegovu namazu. Neki učenjaci kažu da je dozvoljeno da se klanja namaz, ako imam ne zna da će neko za njim klanjati, dozvoljeno se priključiti, neki kažu da mora da zanijeti. To je sad razilaženje, to je u drugom planu, u ovom hadisu. A gledajte, te ashabe su, samo su vidjeli njegov lik, njegov stas, njegovu siluetu, samo su vidjeli, odmah ustaju i da slijede Muhammed alejhiselam. Kakva odanost, subhanallah. Zašto su ashabi promijenili svijet za 100 godina? Zato što su, nije što su više znali od nas. Nije što su bili jači od nas. Nego zato što su imali srca koja vjeruju Allahu, Rasulullahu više od svega. Kaže gospodar, ja ejuhellezine amenu steđibu lillahi walir rasuli. Ok, vi koji vjerujete, odazovte se Allahu i poslaniku. Odazovte se, kaže Allah, Allahu i poslaniku, i to vjernike doziva. Iza da'akum lima yuhikum. Kad vas on pozove onome što će vas oživjeti. Čekajte, jer se Allah obraća živim ili mrtvim ljudima? Živim, naravno. I živi ljudi čitaju ovaj ajet. Pa zašto Allah kaže, odazovite se Allahu i poslaniku onome što će vas živim učiniti? Pa zato što te Allah kroz ovo uči, živ si onoliko koliko se odazoveš Allahu i njegovom poslaniku. To je vrijednost tvoga života. Sve mimo toga će biti kajanje na sudnjem danu. Kakvo odano, subhanallah. To sam iz ovoga hadisa, razmišljam o tom. Nije im rečeno, nije im naređeno, samo su vidjeli lik, sjenu vide. Allaho poslaniče mi oćemo. Ja imam, znam ljudi, kaže, ah vam, slušaj, na samo. Sunete, da jedi desnom ruku. Jel imaš problem, jel te boli ruka, šte? Ne može čovjek da jede, da pije desnom ruku. Sunne to. Ne može da promijeni to. Znam si da mu kažeš da izbaci mržnju iz svoga srca. Jer je Resulullah obećao čovjeku koji ne mrzi džennet. E ne može desnom rukom da jede. Kad kažete, uđi u kupatilo lijevom nogom, uđi u kuću desnom nogom, unesi onu lijepu pozitivnu energiju. Kad ulaziš tamo gdje je nečisto, lijevom nogom, prouči onu dovu da te Allah čuva. I ne možeš to promijeniti, da uđeš desnom lijevom nogom, da jedeš desnom rukom. A insan očekuješ da on mijenja sada
da izbaci mržnju, oholost, da ne zavidi. Zam si da mu kažeš nakon toga, je brate, nemoj da zavidiš. Jer je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista zavidnost jede dobra djela, kao što vatra jede drva. A sahabi samo sjenu vide, ustaju za njim. A ja čovjek kažem, jedi desnom rukom, ne može da promijeni to. Navodim kao paradigmu tog insana, da se razumijemo, ne, nije određen čovjek. Takvi smo i mi. Sjenu vide, ustaju. A mi naredbe možda ne ustajemo za njima. I zato znate, kad je ashab Ibn Huzeime, kad je Rasulullah došao i kaže sada, jedan jevrij kaže, o Muhammede, ti si meni uzeo moj štit. To je moj štit. Video kod njega štit, kaže, slušaj čovječ, ovo je moj štit, nije to tvoje bola. To je moje bola. Uzeo sam od tebe, ali nije nikog bilo od svjedoka. Kaže, ne, kaže, to je Muhammede moj štit. Onda nakon toga pita Muhammed, ali je selam svoje ashabe. Pa ima li kod vas da posvjedoči da ovo moj štit, da ja nisam taj koji će ukrast nekom nešto. To meni ne priliči. Ima li kod da posvjedoči od vas? Javlja se ovaj ashab Ibn Huzeime. I kaže, Allahu poslaniče, ja svjedočim. Kaže njemu Muhammed, ali je selam, kaže, jesi li siguran? Jel vjeruješ? Jesi siguran da je to moj štit? Kaže, Allahu poslaniče, ja vjerujem da ti Džebrail donosi objavu sa nebesa. A znam si da ti ne vjerujem kad kažeš da je to tvoj štit. Ta su srca mijenjala svijet. Ta su srca ljudima islam omilila i donijela u njihove države, društva i živote. Nemojte da mislite da mi možemo poruku islama ljudima da donesemo ako ta poruka ne živi u nama. Samo sjenu vide, ustaju. E ako se i od koga očekuje da kad čuje hadis, kad naiđe na ajet, da razmišlja makar, da to primijeni, to je od nas ovdje, koji nešto ko učimo, koji čujemo nešto, znamo. I da onda to prenesemo dalje u našu svakodnevnicu. To su radili 2-3 dana. Hatta idha kane ba'de zalike jalasa Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. A onda još nevjerovatnija scena, subhanallah. A onda nakon toga 4. dan Muhammed alejhi salatu vesselam primijetio to i ne ustaje sljede 4. noć. Nije htio da ustane. Nije htio da obavi namaz. Falam yakhruj falamma asbaha dhakara zalike nas. I nije, kaže, nakon toga izašao. Kada je svanuo četvrti sljedeći dan, ljudi su počeli to da spominju. U smislu, zašto nije klanjao Muhammed alejhi salatu vesselam? Zašto nije obavljao namaz? 3 noće mi za njim klanjamo namaz. Jednostavno krenemo za njim. Nije naredio, nije rekao, ali mi volimo Allahovog poslanika. A onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, faqale, inni khashitu an tuktaba alejkum salatu lejl. Rekao je Rasulullah, prepao sam se, pobojao sam se da vam ne bude propisan kao farz namaz, noćni namaz. Njemu je bio farz namaz. Allah je njemu, to je jedna od njegovih hasais, odlika Rasulullah, da klanja noćni namaz redovno. Imao je odliku da posti neprestano. Allah mu dao mogućnosti. Jedini kojem je dopušteno bilo da ima više od 4 supruge. To su njegove specifičnosti, hasais u Rasul. Od njegove posebne neke odlike. Ali on kaže, bojao sam se ako krenete da ćete smatrati da je to farz. Ja se za vas bojim. Gledajte te empatije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zašto mislite da su njega sahabi tako voljeli? Da pokušajte da zamislite kakav je to bio pristup ljudima. Da mu dolazi čovjek i kaže prije toga, ušao sam kod Muhammeda kao nemusliman. Mrzim ga, nikog više na svijetu ne mrzim od njega. Nema mi mržijeg čovjeka na svijetu. I sa njim sam razgovarao i izašao sam od njega, a nije mi bilo dražijeg insana na svijetu. Šta je to Muhammed alejhi salatu vesselam imao kod sebe? Allah ga odgajao, Allahu poslanik, ali koga mi slijedimo? Jel njega ili naš čejf i nefs koji kaže, de odgovorimo, uzvratimo, budi poput njega. Braćo i sestra, ako slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi salam, moraš razumjeti ljude oko sebe. Moraš razumjeti da nisu svi ljudi dovoljno velikog srca da naprave svakome mjesta u svome srcu. Pa kaže, nije mi nešto lego, pa što mu nisi mjesta napravio? Pa da ga razumiješ, možda nije nikad imao priliku od nekog da nauči. Pa da bude dobar, da bude fin, a da ga ti promijeni. Kada je jedne prilike poslaniku sallallahu alejhi salam dolazi čovjek i Rasulullah bio na svome konju. Dolazi čovjek, beduin jedan, siroma, i naglo ga povuče, hadis je vjerodostojan, naglo ga povuče za njegovu kragnu. Tako ga je, kažu, naglo povukao za njegovu kragnu, da mu je ovdje crvenilo ostalo, ranu mu stvorio. Kaže, o Muhammede, Allahu poslaniče, naredim da mi dadru nešto iz Bejtul Mala, kao siromahu. Kako bi mi reagovali na ovu situaciju? Zamisli sad sebe. Dolazi čovjek, uvrijedio te, na neki način te i ponizio. Uvrijedio te fizički i psihički.
A onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prva stvar, kaže, nasmijao se. A onda je rekao, dajte ovome čovjeku ono što mu pripada. Zašto je to Resulullah alejhi salatu ve selam tako radio? Zato što kad vidiš da neko nema edeba, jedini način da ga, da dođe do njega taj edeb, jeste da mu ga ti pokažeš. Da mu ti uzvratiš sa edebom. Kad vidiš da je neznanje u pitanju, ne govorimo o bezobrazluku, ne govorimo o situacijama koje su specifične, gdje je dostojanstvo ugroženo, gdje je ratno stanje, gdje ti neprijatelj dolazi, to su drugo. Govorimo o situacijama svakodnevnim. Faqidu shay'in la yu'tihi, kaže arapska poslovica, onaj ko nešto nema, on to ne može ni dat. Ako ti u sebi imaš edeba, ti ćeš to ljudima da pokažeš. Ako u sebi imaš dobra, ti ćeš to ljudima da proneseš. Ali ako u tebi nešto što nije tako živi, ti ćeš to ljudima da donosiš. I zato, braćo i sestre, iz ovoga hadisa smo nekoliko stvari naučili. Sad ti ćemo ako bude zaključiti. Prva stvar jeste, možda među vama, među ljudima koje volite, mogu biti fizičke prepreke, zidovi neki. Možda na putu do tvome do Allaha ima fizičkih iskušenja, ali nemojte nikada da dođe do duhovnih prepreka. Nemoj da stane nešto od dunjalka između tebe i tvoga brata. Ne vrijedi Allaha mi ništa od čitavog dunjalka da imaš nekoga koga s kim se posvađu. Posebno bratu vjeri. Ne vrijedi ništa jer ćeš na sudnjem danu vidjeti koliko je beznačajan dunjalk. A znam se, ljudi ne pričaju zbog pola metra zemlji. Ne pričaju zbog 100 maraka. Zbog prolaznog dunjalka. Ne vrijedi ništa da bude barijera, ni fizička, ni duhovna između tebe i tvoga brata. Druga stvar iz ovoga hadisa, odanost ideji dobra. Resulullah, to smo da sahaba naučili. Vide njegovu sjenu, ustaj odmah. Kad vidite dobrog insana, odmah ga kopirajte. U smislu, vidi kako ovaj insan se lijepo selami, de da i ja tako. Vidi kako volimo što ovaj insan ovako na fin način odgaja svoje dijete, de da i ja tako. Vidiš neko, ne znam, lijepo razgovara sa... Hoću ja ovako, učite od dobrih ljudi, ne morate neko reći, e de ovako. Nego uči od ljudi oko sebe. Kao što su ashabi odani bili poslaniku. I zadnja stvar, imajte osjećaje za potrebe ljudi. Ne mogu svi ljudi sve što vi znate možda da prati. Razumite ljude, Resulullah je razumio ashabe. Nije vam to naređeno, ne morate to. I stao je tada. Ja molim gospodara da nas počasti, da budemo od onih Allahu robova koji su iskreni, od onih koji razumiju jedni druge i da nas počasti da budemo odani ideji Muhammeda sallallahu selam, ideji dobra. Amin, erhamer rahimin. Prije nego što da ovu proučimo, braću, samo da vas napomenem, u subotu, ako bude sa jacije namazi, imam jedno lijepo predavanje, druženje ovdje doktora Sedada Bešlije u našem tabačkom mešćidu na temu, jeli, bosanski vilajet bio tamni vilajet u Osmanskom carstvu, dakle, bujno kogod može, dođite, sigurno ćete ako bude nešto lijepo i novo naučiti. Auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas na dunjalku, počasti nas na ahiretu. Gospodar, počasti nas da živimo la ilaha illallah. Allah, počasti nas da zadnje riječi koje ćemo kazati prije nego što nam duša izađe iz tijela budu la ilaha illallah. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allah, počasti nas da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti nas da ako ima fizički prepreka između nas i naše braće, da nema prepreka u srcima našim. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji su stalno u konekciji i vezi sa tobom. Allah, počast nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allah, počast nas da budemo odani Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji razumiju ljude oko nas. Gospodar, počast nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Allah, daj da dunjaluk bude u našim rukama, neka ne bude u srcima našim. Gospodar, počast nas da na Kur'an bude proljeće srca naših. Neka Kur'an bude ono što tugu i srca naši odagnava. Gospodaru, pomozi umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Obskrbi umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allah, počasti nas da se osjećamo kao jedno tijelo, pa da pomognemo zajednici onako koliko možemo. Daj da budemo dio rješenja, ne dio problema u našoj kući, u našoj porodici, u našoj ulici, u našoj mahali, u našoj zajednici. Gospodaru, počasti nas da budemo od onih s kojima ćeš biti zadovoljan na sudnjem danu. Allah, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni imetak ni sinov neće koristiti. Subhani rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.